Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. Ulica Knjaza Miloša ponovo je otvorena za saobraćaj, tako da ukoliko idete iz jednog dela grada ka drugom, ne morate da vozite okolnim, odnosno sporednim ulicama. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o akciji Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave koja je usmerena na pružanje pomoći i podrške Romima u borbi protiv koronavirusa. Tim povodom Pirot je danas posetio državni sekretar u ovom ministarstvu, Stevan Grigorin, i čućete šta je poručeno prilikom današnjeg obilaska i podele pomoći meštanima naselja Rasadnik. Saznaćete o kojim temama će raspravljati članovi gradskog veća, potom i odbornici Skupštine grada na sednicama koje će biti održane iduće nedelje. Govorit ćemo i o aktivnostima Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Saznaćete i koji programi će biti organizovani u okviru ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta. Prvi program zakazan je već za iduću nedelju, to je koncert Amateri svome gradu. Pirotska galerija dobija novi legat posle posthumne izložbe Aleksandra Cenića, a u večerašnjoj emisiji čućete koje će još izložbe biti otvorene idućeg meseca u Pirotskoj galeriji, raspisanje i konkurs za novu izlagačku sezonu. O svemu tome za našu televiziju govori Radmila Vlatković, direktorka galerije, sa njom razgovara Vanja Mijalkov. Ovim i drugim temama u narednih 30 minuta, na početku Vesti dana. Privredna komora Pirot nastavlja sa organizovanjem seminara i edukacija. U Pirotskoj galeriji izložbene postavke tokom celog leta. Najuspešnijim učenicima sportistima uručene nagrade. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Epidemiološka situacija sve bolja pokazuju poslednji podaci. COVID-19 potvrđen je kod jedne osobe u Pirotskom okrugu, saopšten iz Zavoda za javno zdravlje. Na lečenju u Pirotskoj bolnici je jedan pacijent. Na PCR analizu danas je poslato 12 uzoraka. U COVID ambulanti Doma zdravlja tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 57 pregleda, od toga 15 prvih. Do sada je u okrugu vakcinisano 32.828 osoba, a obe doze vakcine primilo je 29.987 građana. Obuhvat prvom dozom je 46,4% u okrugu. Za sticanje kolektivnog imuniteta neophodno je da se vakciniše najmanje 70% građana. Od posljedica koronavirusa preminulo je još 5 osoba u Srbiji, a registrovane su 162 pozitivne osobe, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Testiran je 9.941 uzorak. Na respiratoru je 19 pacijenata. Procenat vakcinisanih u Srbiji je 44,34%, a obe doze primilo je 40,45% stanovništva. Vlade država članica Evropske unije saglasile su se da vrate Srbiju na listu bezbednih zemalja i od danas su zvanično ukinute restrikcije na putovanja u Evropsku uniju. Meštanima romskih naselja pruža se podrška da očuvaju zdravlje u vreme pandemije koronavirusa kroz akciju Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Pirot je među 29 lokalnih samouprava koje su uključene u ovu akciju. Previđena je podela oko 12.000 higijenskih paketa u ovoj akciji, rekao je prilikom posete Pirotu državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave Stevan Grigorin. Žiteljima naselja Rasadnik podeljeni su danas higijenski paketi i omogućena im je da se prijave za imunizaciju na postavljenom štandu u ovom naselju. Tim povodom Pirot i ovo naselje posetio je Stevan Grigorin, državni sekretar Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. On je rekao da na ovaj način i nizom drugih akcija ministarstvo nastoji da doprinese borbi protiv koronavirusa. U 179 podstandardnih naselja, tačnije 29 gradova i opština širom Republike Srbije, učestvujemo u akciji promocije imunizacije kroz koju na štandovima za prijavu na portal e-uprave, ali i kroz direktnu imunizaciju pomažemo ljudima da sačuvaju zdravlje. Vrlo je važno da razumemo da je
imunizacija jedini način da se odbranimo od COVID-19, da je vakcina naravno prvi preduslov, ali isto tako ne možemo i da ignorišemo činjenicu da je nekima potrebna dodatna podrška, da je potrebno da investiramo u to da svako od nas ima jednaku šansu da sačuva svoje zdravlje. Ovu akciju Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave realizuje u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i lokalnim samoupravama, a uz podršku donatora. Poštujući instrukcije resornih ministarstava, predstavnici grada Pirota i tima za vakcinaciju, u kojem su Bojan Ranđelović, član gradskog veća, i Milena Dimitrijević, predsjednica Skupštine grada, postarali su se da se imunizacija u Pirotu odvija planiranom dinamikom, podsjetio je Miloš Solić, zamjenik gradonačelnika. Ova akcija zapravo predstavlja činjenicu da Srbija razmišlja o svim ljudima i da je jednak pristup zdravstvenoj brizi svima jednako dostupan. Ne samo ovo naselje, već i sva naselja i u Pirotu i u Srbiji, gde nam se čini da građani nemaju jednak pristup, trebaju da budu ovako tretirana. Također se zahvaljujem svima onima koji su pomogli ovu akciju i pozivam i ostale odgovorne kompanije da se priključe i da podržavaju ovakve akcije. Ovo nije prva akcija koja se organizuje u romskom naselju. Pre toga je bila akcija gdje je također bio punkt gdje su se ljudi vakcinisali, pre dva dana je bila i revakcina i nadam se da smo odgovorili potrebi zajednice. Ovo je još jedan dan kada zajednica može da prijavi ovo za vakcinaciju. Ja do sada nisam bila vakcinisana, eto danas sam se prijavila za imunizaciju, tako da pozivam sve da prosto slede taj primjer. Distribucija pomoći građanima u sklopu ove akcije odvija se uz podršku Crvenog krsta Pirot i mobilnog tima za inkluziju Roma. Razmatranje plana razvoja grada, odluke o rebalansu budžeta i lokalnog plana upravljanja otpadom na području grada Pirota samo su neke od tema o kojima će najprije raspravljati članovi gradskog veća, a potom i odbornici Skupštine grada iduće nedelje. Na dnevnom redu sednica su izveštaj o radu javnih preduzeća i odluka o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora komunalca, vodovoda i regionalne deponije Pirot. Jedna od tema je i razmatranje odluke o mesnim zajednicama na području grada, kao i odluke nadzornog odbora toplane o pokretanju projekta izgradnje kotlarnice na biomasu Senjak 2. Sednica gradskog veća je u sredu 23. juna u 10 sati. Sednica gradske skupštine je u petak 25. juna u sali Doma kulture. Završena je rekonstrukcija dela ulice Knjaza Miloša od Slavonske do Golemog mosta. Prva putnička vozila prošla su danas ovom ulicom posle 16 sati kada je uspostavljen redovan režim saobraćaja na deonici koja povezuje dva dela grada. Deo ulice je u potpunosti rekonstruisan zbog dotrajalosti asfalta i velikog broja oštećenja na putu. U drugoj fazi biće delimično uređen deo ulice od Slavonske do semafora u ulici Srpskih vladara, asfaltiranjem prekopa, podizanjem šahti i ulegnuća, rekao je za televiziju Pirot Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Očekuje se i uređenje Njegoševe ulice. Prema rečima Svilarova, ukupna vrednost ove investicije je oko 4 miliona dinara. Radove izvodi preduzeće Drumovi AD iz Pirota. Ugovorna okružna privredna komora Pirot organizovala je nedavno seminar za knjigovođe. Prema rečima predsjednika komore Dragana Kostića, polako se uspostavlja normalan rad, a očekuje se da se u narednom periodu članice komore češće okupljaju. Ugovorna okružna privredna komora Pirot nastavlja sa organizovanjem seminara i edukacije za svoje članice. Prema rečima predsjednika komore Dragana Kostića, u pripremi je peta naučna IT konferencija. Prethodne konferencije su dale dobre rezultate, a Pirotsku komoru svrstale na visoko mesto kada je reč o organizovanju ovakvih skupova, ističe Kostić. Evo, imali smo juče jedan webinar u kome smo dobili dosta pohvala za to što smo uradili. Ljudi sa strane nas sada zovu da izlažemo kako smo uradili tu naučnu konferenciju i kakvi su njeni rezultati. Mislim da je to najvažnije. Evo, mi smo uz pomoć naših prijatelja Dragana Milosavljevića napravili rezime. Svake godine on nam uradi rezime ovih radova, jer vjerujem da mnogi ljudi nemaju vremena da pročitaju sve naučne radove. Ali na sajtu našem možete sada naći rezime radova, tako da možete da izaberete onaj koji vama otprilike se najviše dotiče vašeg poslovanja ili interesovanja. Tako da mislim da rezultate naučne konferencije treba promovisati i da od nje ima neke koristi. Ugovorna okružna privredna komora Pirot imaće svoj štand na svetskom događaju Dubai Expo.
Pre toga nas očekuje AIC-e u Dubaju, isto virtualno skup svih slobodnih zona, tu ćemo imati izlaganje i predstavljanje jednog novog projekta u Srbiji, to je projekat industrijskih parkova. Ja ću imati jednu od tih izlaganja, a posle toga, tih 6 mjeseci, otvoreni štand, tu će svi oni koji, mi ćemo to poslati našim članicama isto, da svako ko je zainteresovan da se predstavi u Dubaju, da može to uraditi. Danas je održan skup u Pirotu koji je organizovao Fond za održivi razvoj i Smart Kolektiv. O održivom razvoju diskutovali su predstavnici ove dve organizacije i članice Ugovorne okružne privredne komore Pirot. Dan Ministarstva unutrašnjih poslova, slava ministarstva i dan policije biće obeležen u Pirotu u nedelju od 16 sati, a nekako je ranije najavljeno utorak. Na trgu pirotskih ratnika ispred Doma kulture biće održana prigodna manifestacija. Biće prikazan deo opreme i voznog parka koji u svom radu koristi policija, spremnost i vještine policijskih službenika uz simulaciju određenih situacija. Manifestaciji će prisustvovati najmlađi sugrađani koji će moći da se druže sa policijskim službenicima, vatrogascima, spasiocima i pripadnicima granične policije. Iz policijske uprave Pirot pozivaju građane da se pridruže manifestaciji i da učestvuju u aktivnostima. Maturantima ekonomske škole danas su uručene diplome o stečenom srednjoškolskom obrazovanju. Ekonomsku školu ove godine završilo je 106 učenika, od toga 13 učenika sa odličnim uspehom. Odlični učenici i učenici struke nagrađeni su knjigama, a posebne nagrade dobili su učenici koji su bili uspešni na takmičenjima. Na završnoj svečanosti povodom kraja školske godine uručeno je 12 specijalnih nagrada. Prigodne nagrade dobili su i mentori ovih učenika. Kako će izgledati ovogodišnje Pirotsko kulturno leto još uvijek nije do kraja definisano, ali Dom kulture se uveliko priprema za ovu tradicionalnu manifestaciju. Što će od planiranog biti i organizovano, zavisit će u najvećoj meri od epidemiološke situacije. Dom kulture se priprema za tradicionalnu manifestaciju Pirotsko kulturno leto, izjavio je za televiziju Pirot Miško Ćirić, direktor ove ustanove kulture. Nada se da će se raditi kao u periodu preepidemije, iako će mnogo toga zavisiti od aktuelnih mera koje budu na snazi. Svi planirani programi će upravo zbog toga biti organizovani na otvorenom. Prvi program zakazan je za četvrtak 24. juna na Gradskom trgu od 19.30. Reč je o koncertu Amateri svome gradu. To je tradicionalno početak Pirotskog leta kad je Dom kulture u pitanju. Biće sve, ceo folklorni ansambl, bit će naš kor. Početak je od 19.30 sati, bina će početi od ponedeljka da se postavlja, tako da očekujem da naši Piroćanci dođu, s obzirom da i dugo vremena niko nije, da nismo mogli da se i proveselimo i da uživamo u nekom od programa. Verujem da će mnogo naših sugrađana doći da pogledaju taj program. Nadalje smo spremili 3.7. planiramo na Kaleu da se održi koncert hora, posebno koncert hora. Već 16. jula dogovoren je koncert klasične muzike koji će se održati također na prostoru gradića. Planiran je i folklorni festival, ali sa mnogo manjim brojem učesnika. Posle toga smo planirali koncert od 23. do 25. jula, također na Kaleu. To će biti koncert i zabavne i eventualno narodne muzike. Još uvek nećemo da pričamo o imenima, ali verujem da će biti interesantno našim sugrađanima. Takođe, naravno, avgust mjesec ide, kada kreće mini sajam knjiga, planiramo da uradimo i, ajde da kažem, mini međunarodni folklorni festival, s obzirom da ne možemo da dovedemo grupe kao što smo ranije dovodili iz nekih daljih zemalja. Najverovatnije će biti jedna folklorna grupa iz Bugarske i jedna iz Makedonije, doći će iz Leposavića i očekujemo naše neke ansamble tu iz okoline. Upravo iz razloga što sve zavisi od mera i nekih novih odluka koje su vezane za epidemiju virusa korona, svi programi su planirani na otvorenom. Pirot za to ima resurse, kaže Ćirić. Najbolje je da bude na otvorenom, bez obzira kakve mere da budu, da bude na otvorenom. I sad, s druge strane, naravno, zavisimo i od vremena. Ukoliko bude kiše, onda ćemo doći u imat ćemo neke probleme, ali svakako ćemo rešavati. Koncerti će eventualno da se prebace da budu u sportskoj hali, ovi manji koncerti i ostalo dešavanje kod nas u Domu kulture. A što se tiče samo Kalea, zaista je divan prostor, duše tamo treba još malo da se uredi
fale određeni sadržaji, kao propratni sadržaj koji bi bili uz koncert ili bilo koji događaj koji tamo postoji, a svakako Kala je prelep. Ova lepa manifestacija koja ima dugu tradiciju biće upotpunjena i programima za decu, a neće izostati ni mini sajam knjiga. Poštovani gledalci, dobroveče, vreme za gosta Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Mi se nalazimo u Hramu umetnosti u galeriji Čedomir Krstić u Pirotu, koja ove godine obeležava 40 godina rada i postojanja. U toku je jedna lepa izložba koja će trajati do 29. juna, a već od 2. jula nas očekuje nova postavka o ovoj, ali i o drugim temama iz sfere umetnosti sa direktorkom galerije Radmilom Vlatković. Dobroveče i hvala vam na vremenu. Dobroveče svim gledalcima. Evo, drago mi je što ste u našem prostoru, da najavim da je u toku izložba fotografija članova Ulupuca. Ovo je prva izložba takvog jednog ranga, s obzirom da smo imali mi do sada i druge izložbe fotografije. Ovo je nešto što je pregled praktično te umetničke scene u oblasti fotografije na nivou Srbije. Svi članovi Ulupuca otprilike su zastupljeni na ovoj izložbi, neko sa jednom fotografijom, neko sa dve, ali ukupno preko 40 autora. I imamo negde oko 70 radova na izložbi. Dominiraju radovi u crno-beloj tehnici, ali ima i kolora, kao da je galerija podeljena, ali eto, to su otprilike sve njihove poetike, kako ko vidi određene motive. Trudili su se prilikom izbora predsednik i članovi Ulupuca da to budu slobodne teme, ne nešto što je vezano za trenutnu situaciju, i mislim da je to upravo bio pravi izbor. Otvaranju izložbe prisustvovao je predsednik Ulupuca Mario Leone Barili i tu je bio prisutan i profesor Fakulteta za medije i komunikacije Dragan Pavlović, koji je i napravio uži izbor. I mislim da će ovih dana ljubitelji fotografije zaista imati šta da vide, jer su zaista kvalitetne fotografije. I eto, pokušavamo da tokom godine damo publici više likovnih medija, da ne budu to samo slike, skulpture, dakle tu je i fotografije, to su različiti mediji. 2. jula nas očekuje nova izložba, o kojoj izložbi je reč? Zadovoljstvo mi je da najavim 2. jula zaista jednu kvalitetnu izložbu. To je posthumna izložba Aleksandra Cenića, akademskog slikara koji vodi poreklo iz Pirota, inače je učesnik majskih izložbi i uvek se odazivao kada je u pitanju Pirot, njegov rodni grad. On je inače u Pančevu, živao je na relaciji Beograd-Pančevo, umro je u Pančevu. I porodica njegova želi da ustupi galeriji još jedan legat, tako da ćemo tom prilikom otvaranja potpisati i ugovor o poklonu Aleksandra Cenića. Mislim da će to biti zanimljivo svakako zato što su u pitanju vrlo kvalitetne slike u tehnici ulja i vidjet će se ta njegova likovna poetika. U svakom slučaju to ćemo posebno najavljivati, jer je to izuzetno značajno i vredno za galeriju Čedomir Krstić. U pitanju je, znači, 7. po redu legat. Ono što je zaista važno jeste da dosta umetnika žele da izlaže u Pirotu, u Pirotskoj galeriji. Uskoro će biti raspisan konkurs za onu narednu sezonu za izlagače, jel tako, umetnike. Kada možemo da očekujemo ovaj konkurs i koliko se u proseku umetnika javi? Pa evo, konkurs je već objavljen. On će trajati do 1. septembra.
u toku leta, znači svi oni koji žele da izlažu u ovom prostoru konkurišu, propozicije su već određene i mi ćemo tamo negde početkom septembra, zasedat će umetnički savet i tom prilikom ćemo odrediti koji će autori biti zastupljeni za narednu godinu. Naravno, tu su tradicionalne izložbe koje ostaju, ali autorske to će umetnički savet opredeliti. Tako da već na sajtu galerije i na Facebook stranici već je objavljeno, objavili smo i preko Ulusa, Ulupuca, širom Srbije. Imamo veliko interesovanje, otprilike bude negde do stotinak autora, zavisi od godine. Prošle godine smo imali nešto manje, valjda su ljudi zazirali zbog ove situacije, ali ja se nadam da ćemo se sada vratiti u neku normalu i tu bude, trudimo se da tom prilikom budu zastupljeni svi mediji i u svakom slučaju autori koji mogu da pokažu nešto. Ovaj grad, odnosno publika galerije ima već istančan neki ukus i trudimo se da to zaista bude ovako profesionalno i na nekom nivou, da publika ima šta da pogleda i da vidi. Od stotinak njih koji konkurišu, koliko savet izabere, koliko imamo autorskih izložbi tokom godine u galeriji? Pa ovako, s obzirom da imamo dve izložbe mesečno, znači maksimalno koliko mogu, to su 25 izložbe, ne postoje 24, 25, ali to ipak bude više. Skraćujemo neke termine, koristimo i drugi deo galerije koji je trenutno legat, ali znači i u tom prostoru sve zavisi od ponude i trudimo se da bude što raznovrsnije, što bogatije, da publika se zasiti, posle desetak dana već očekuju nešto drugačije i novo i zaista se trudimo da to ispoštuje. Direktorka, evo da čujemo kako će tokom letnjih meseci raditi sama galerija, radno vreme, znamo, koriste se godišnji odmori, šta može pirotska publika da očekuje? Pa radit ćemo kao i svake godine, znači celog leta je galerija otvorena i to preko celog dana, u prepodnevnim satima do 14, a popodne od 16 sati do 22, čak zavisi kad ima publike, mi to i produžimo. Biće tu i neke likovne radionice i mogu da najavim da osim izložbe Aleksandra Cenića, koja će trajati malo duže, imat ćemo vrlo zanimljivu i kvalitetnu izložbu crteža Ljubodrag Draga Jankovića Jaleta, to je retrospektiva njegovih crteža i očekujemo zaista publiku na tim izložbama. U međuvremenu bit će neke radionice sa decom, nešto sa, imamo u najavi i neku vajarsku radionicu i likovnu. Znači, dešavanja će biti i na prostoru ispred galerije i u samoj galeriji, jer to je, s obzirom da je lokacija galerije takva, uvek ima publike i trudimo se da to uvek bude živo. Imaćemo i promociju jedne knjige, bit će možda u najavi i neko muzičko-poetsko veče, tako da bez obzira da li će biti kulturno leto ili ne, mi ćemo se truditi da naš program bude bogatiji. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste informacije iz galerije Čedomir Krstić u Pirotu, svakako poziv da do 29. juna dođete i posetite izložbu fotografija, a već od 2. jula nas očekuje nova postavka. Najboljim učenicima, sportistima, članovima ekipa, učesnicima takmičenja u školskoj 2020. i 2021. godini danas su uručene nagrade.
Najbolji učenici sportisti pirotskih srednjih škola su Sofija Rančić i Luka Dimić, učenici gimnazije ekonomske škole, i Mila Đurić i Mihajlo Ćirić, najbolji učenici sportisti osnovnih škola. Oni su predstavljeni na takmičenjima školu 8. septembar. Najbolja ženska i muška ekipa je iz škola 8. septembar, dok su u kategoriji srednjoškolaca najbolja ženska ekipa ekonomske i muška ekipa tehničke škole. Njima su nagrade za ostvarene rezultate uručili gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i predsjednik Saveza za školski sport Srbije Željko Tanasković na tradicionalnoj svečanosti u organizaciji Saveza za školski sport grada Pirota. Priznanja su dobili i najbolji učenici sportisti u pojedinačnim i kolektivnim disciplinama za školsku 2020-2021. Godinu. Oni kažu da im ovakva takmičenja i druženja mnogo znače. Znači mi, još u osnovnoj školi sam se takmičila za stolni tenis, ali sada u srednjoj školi smo postigli veće uspehe. Predstavljamo školu i to nam znači i upoznajemo nove ljude, nove drugare iz drugih škola, iz drugih gradova. Najviše mi znači za školu, pa posle za mene. Zahvalan sam za što sam dobio ovu nagradu, nisam očekivao. Volim da se takmičim, pogotovo u ovom sportu. Puno mi znači što sam deo gimnazije, da kažem. Najviše sam ponosan na to. Gradonačelnik Pirota je čestitao svim učenicima, profesorima fizičkog vaspitanja i rukovodstvima svih osnovnih i srednjih škola na upornosti da ostvare ovako dobre rezultate u godini punoj izazova. Ova takmičenja su pre svega neka vrsta edukacije za dalji život, jesu nagrade u drugom planu, ali kad se takmičimo, svi mi volimo da budemo nagrađeni, da osvojimo neko od prva tri mesta, i evo sad imamo one najbolje takmičare ovde u velikoj sali Skupštine kao i svake godine. Predsjednik Saveza Srbije, proslavljeni odbojkaš Željko Tanasković, čestitao je svima u ovom procesu školskog sporta na upornosti i strajnosti i želji da se bave sportom i brane boje svojih škola na takmičenjima višeg ranga. Jako je bitno da ste uspjeli u ovoj teškoj situaciji, odnosno u ovom periodu koji je iza nas, da se ne ponavljamo, znamo svi koje smo probleme imali, da ste uspjeli da organizujete takmičenja, jer sport nije samo takmičenje, u stvari, ono obuhvata druge vrednosti kod mladih ljudi. Ono što je jako bitno, sport je nešto što je lepo, nešto što je zdravo, i mi trebamo da radimo na svesti mladih da se bave sportom, jer baveći se sportom sigurno će rešavati neke stvari u životu na mnogo lakši način. Najveći teret organizacije ovakvog velikog takmičenja podnao je Gradski savez za školski sport. Uprkos baš teškom vremenu, epidemije, mi smo uspjeli da organizujemo skoro sve sportove osim košarke i malih olimpijskih igara. Morali smo da poštujemo tokom maja, tokom ove epidemije, da poštujemo sve epidemiološke mere, da dezinfikujemo ruke, da merimo temperaturu, ali smo išli korak po korak. Ovo je već traje mnogo godina i znači djeci, kako ne znači, da se okupe, da se takmičimo, tu su djeca iz klubova, djeca iz koji ne treniraju neki sport, a se nekako se uglavnom tu složimo svi zajedno i baš nam to lepo ide. Savez za školski sport Srbije ima dugu tradiciju organizovanja školskih sportskih takmičenja još od davne školske 1969. 70. godine. Član je Međunarodne federacije školskog sporta od 2005. godine i punopravni član Sportskog saveza Srbije. Svi programi saveza realizuju se pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta i Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Još uvijek vreme nije pravo letnje, ali to nije odložilo početak kupališne sezone u Babušnici i prve kupače da još danas dođu. Prema rečima direktora turističke organizacije Babušnici Milan Stankovića, temperatura vode je oko 23 stepena, u naredna tri dana ulaz na bazen je besplatan. Cena dnevne karte je 120 dinara. Svi koji su se vakcinisali na punktu na kupališnom kompleksu Babušnici dobit će besplatne mjesečne karte za period od 1. jula do 1. augusta. Već imamo prve kupače i to su bračni par iz Pirota. Sve su službe, spasilačke službe su na mestima. Voda je sasvim prijatna, trenutno 23 stepena. Zahvaljujući panelima koji su osposobljeni. Eto, mi smo, evo da ponovim, potpuno spremni. Iskoristio bih priliku da pozovem sve građane našeg okruga i šire da dođu i uživaju u prijatnoj nekoj u prijatnom ambijentu ovog našeg kupališnog kompleksa. Što se tiče cena karata, 120 dinara je kao i na nivou višegodišnjeg nekog cenovnika, a prva tri dana je ulaz slobodan.
Manifestacija pod nazivom DDOR olimpijska staza bit će održana sutra u Pirotu. Ovu manifestaciju organizuju Olimpijski komitet Srbije i kompanija DDOR osiguranje uz podršku grada Pirota. Cilj je promocija olimpizma i olimpijskih vrednosti. Edukacijom dece, roditelja i zajednice DDOR olimpijska staza svima će nastaviti da približi olimpizam i olimpijske simbole. Ova manifestacija je već održana u Vršcu i Užicu. Učesnici će biti u prilici da nauče više o istoriji olimpijskih igara, uspjesima naših olimpijaca i da se promocijom fizičke aktivnosti aktivno uključe i podrže naše olimpijce na putu ka Tokiju. Imaće priliku da saznaju više o radu dugogodišnjeg sponzora olimpijskog tima Srbije, DDOR osiguranja, navodi se u saopštenju. Program počinje u 12 sati u centru grada. Prijave za učešće se podnose na licu mesta. Osobama mlađim od 18 godina za učešće će biti potrebna pismena saglasnost roditelja ili staratelja. Obezbeđene su nagrade za takmičare. Najbolja škola dobit će lopte, a svi prijavljeni majice olimpijskog komiteta. Poštovani gledalci, stigli smo do kraja današnje emisije. Vi naravno ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot. Želim vam prijatan i ugodan vikend i vidimo se ponovo od ponedjeljka. Doviđenja.